Akcija Jedan paketić mnogo ljubavi i ove godine uspješno je realizovana u opštini Lazarevac zahvaljujući kompaniji Delajze, ali i dobrim ljudima koji su se uključili u akciju Crvenog krsta i shodno svojim mogućnostima darovali slatkiše za potrebe ove humane i lepe akcije. Pred Savindan učenike posebnog odjeljenja u osnovnoj školi Dule Karaklajić obradovali su predstavnici Crvenog krsta i uručili im 36 paketića punih slatkiša. Evo već tradicionalno Crveni krst Lazarevca pred svetosavske praznike deci sa smetnjama u razvoju, odnosno deci u posebnoj nastavi osnovnoj školi Dule Karaklajić, deli paketiće koje smo prikupili 14. i 15. u jednoj akciji solidarnosti, akciji Jedan paketić mnogo ljubavi koja se realizovala u Maxi Marketu. Prikupili smo uz pomoć humanih građana oko 120 kg slatkiša. Iz godine u godinu moramo da naglasimo da je sve veći i veći broj građana koji se odazivaju u ovoj akciji i samim tim iz godine u godinu sve veći broj paketića koji smo u mogućnosti da podelimo deci kojima je to potrebno. Ove godine delimo 36 paketića, kao što smo već naglasili, deci u posebnoj nastavi u osnovnoj školi Dule Karaklajić. Miroslav Davidović, direktor ove obrazovne ustanove, zahvalio je predstavnicima Crvenog krsta i svim humanim sugrađanima koji su se potrudili da doniraju slatkiši i prikupe veliki broj paketića za decu. Dobra saradnja ove škole Crvenog krsta ogleda se u brojnim vežbama i predavanjima koje ova organizacija održala u Dulovoj školi. Pre svega da se zahvalim našim saradnicima, dugogodišnjim opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Lazarevac, na ovoj zaista humanoj inicijativi koja se ponavlja iz godine u godinu, dodeli paketića deci koja su u posebnoj nastavi. Zaista to je nešto što nas dodatno povezuje i što našu saradnju zaista čini, podiže na jedan izuzetno human, da kažem, nivo i ne preostaje mi ništa drugo nego još jedan put da se zahvalim, a naša saradnja inače se ogleda i u aktivnostima gde kao škola prednjačimo, čini mi se, u odnosu na ostale. Tu su bile raznorazne obuke koje su prošle naša deca, koje traju i ove godine, a trajeće i u narednom periodu, tako da taj neki važan segment, da kažem, života koji je povezan i sa praktičnom stranom, a vezano za moguće situacije, s obzirom da smo u nekom nepredvidivom meteorološkom vremenu, će i te kako značiti našoj deci. Tako da, eto, i korisno, i humano, i lepo, to je neka definicija naše saradnje i prijateljstva sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta. Humanitarna akcija Jedan paketić mnogo ljubavi već tradicionalno se organizuje u saradnji sa Maxi objektima širom Beograda. Ove godine Lazarevčani su bili itekako humani i spremni da se uključe u akciju. Prikupljeno je 120 kg slatkiša koji već nekoliko godina za redom završe u rukama onih kojima je osmeh i najpotrebniji.